Već drugi vikend za redom građani Velike Kladuše organiziraju proteste zbog nerješavanja migrantske krize koja je zaista najizraženija upravo u ovom gradu kada govorimo o cijeloj Bosni i Hercegovini. Niko u ovom trenutku ne zna koliko se to tačno migranata nalazi na području općine Velika Kladuša. Međutim, ono što se zna jeste da su kapaciteti Mirala odavno popunjeni te da nove grupe migranata svakodnevno dolaze u Veliku Kladušu. Oni se nalaze po gradskim parkovima, gradskim ulicama i napuštenim objektima. Zbog svega toga građani Velike Kladuše negoduju, oni negoduju već evo treća godina i traže od nadležnih državnih vlasti da konačno migrantsku krizu stave pod kontrolu. Ja sam razgovarao sa građanima Velike Kladuše, pa evo u nastavku predlažem da poslušamo šta su nam poručili. I nami su kuće okupirane i dvorišta od strane migranata. Mi ne moramo normalno da živimo i surađujemo nikako svoj život svakodnevnicu da provodimo. Već oko dvije godine imamo jako velikih problema sa ovim jako velikim brojem migranata na našem terenu i nama se čini da ovaj odnos države do migranata, znači do stranih državljana koji se ovdje sasvim slobodno šetaju bez bilo kakvih dokumenata, jednostavno to nam se ne čini odgovornim. Nama, nakon ovih problema koje imamo sa migrantima, da nam nije ništa drugo preostalo nego da koristimo, znači, sredstva koja su nama dozvoljena, a ona se održavaju kroz ove mirne proteste. Današnji protesti su organizirani na mjestu gdje prije 15 dana, gdje su prije 15 dana migranti bili podigli šatorsko naselje koje je policija uklonila, a u blizini se nalazi i kamp Miral. Građani su, kako smo mogli i čuti, oni se zabrinuti za svoju sigurnost, opravdano ako je suditi po podacima, zvaničnim podacima Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona o tome kako se migranti ponašaju u ovom kantonu. U nastavku poslušajmo podatke za prvih 7 mjeseci ove godine. Mi smo u prvih 7 mjeseci ove godine zabilježili 39 krivičnih djela, od čega je jedno ubistvo, tri pokušaja ubistva, krivična djela nanošenja teških tjelesnih povreda, zloupotreba opojnih droga, teških krađa, provalnih krađa, razbojništva itd. Bilježimo 44 narušavanja javnog reda i mira, najbrojniji su tuča, drsko ponašanje, prosjačenje i skitnja. I bilježimo preko 600 različitih drugih incidenata u kojima je policija intervenirala na poziv građana, ali evo nisu ušli u ovu statistiku krivičnih djela i javnog reda i mira. Veliku Kladušu je prošle sedmice posjetio i ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić. On je izjavio da prava građana Velike Kladuše moraju biti ispred prava migranata. Također je tom prilikom razgovarano i o eventualnoj novoj lokaciji za smještaj migranata van naseljenih područja Velike Kladuše, gdje bi bili smješteni migranti i sa ulica i sa napuštenih objekata, kao i migranti iz Mirala, čime bi se taj kamp i zatvorio. Vrijeme će pokazati šta će se dešavati, međutim, građani Velike Kladuše traže pod hitno rješavanje migrantske krize. Iz Kladuše je toliko za ovo javljanje.